najbolji. U prethodna tri dana Split je bio domaćin završnice najveće sportske regionalne manifestacije sportskih igara mladih. Djevojčice i dječaci iz Bosne i Hercegovine, Srbije i domaćina Hrvatske u gotovo svim sportovima odmiravali su snage, ali i sklapali prijateljstva. Mi smo SFK 2000 Sarajevo, dolazimo iz Bosne i Hercegovine. Danas smo osvojili zlatnu medalju i drugo mjesto, ali nije to veliko bitno, došli smo da se družimo. Mi smo ekipa iz Trožanca, osvojili smo državnu, evo ponovo sada i regionalnu. Pobjedili smo Bosanca prvu utakmicu 3-0. Moj ekipi i meni je bilo odlično predstavljati našu državu. Momci Srbije i Bosne su stvarno odlični, fair i korektni i evo, svaka čast na organizaciji. Sportske igre mladih, najveća je sportska manifestacija u Evropi. U 25 godina postojanja okupila je više od 2 miliona djece i mladih. Svake godine od januara do augusta organizuju sportska takmičenja u 10 sportskih disciplina. Svoju otpornost pokazali su u 2020. koji su bili jedna od rijetkih sportskih manifestacija u regionu koja se uprkos pandemiji održala. U 2021. u sve tri zemlje održavanja imali su čak 214.852 takmičara. Sve aktivnosti i takmičenja od prve do zadnje razine su u potpunosti besplatne za sve učesnike, što uključuje i smještaj na državnim završnicama te međunarodnoj završnici u Splitu. Od sportskih uspjeha organizatorima i djeci važnije je građenje poznanstava i prijateljstava. A kako su to potvrdili, organizatori su svim učesnicima dodijelili zlatne medalje. Mi smo lideri, osvojili smo međunarodno ove godine. Jako mi je drago što smo svi dobili zlatne medalje, pošto je 25. obljetnica i sretni smo jako. Ovdje je raja super, kupali smo se, družili smo se. A najbolja potvrda uspješnosti vizije i ideje sportskih igara mladih su sportski velikani koji im pružaju podršku. Večeras će u čast djece regiona nogometnu utakmicu odigrati svjetske sportske zvijezde i funkcioneri predvođeni predsjednikom UEFA Aleksandrom Čeferinom, Luisom Figom, Zvonimirom Bobanom, Darijom Srnom, Predragom Jatovićem, Fernandom Hierom, Marijom Stanićem i brojnim drugim velikanima koji nisu iz svijeta nogometa. Haris Lato, Al Jazeera, Split.